Naš gost, prvi čovjek opštine, Dušan Radičević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, vašim koleginicama u studiju i prije svega svim gledaocima vašeg jutarnjeg programa. Pa evo, budući da smo imali gošću epidemiološkinju iz Instituta za javno zdravlje, da krenemo od trenutne situacije u Baru. Kakva je, kako je vi ocjenjujete i kako je stanje u Barskoj bolnici? Pa, manje više kao i u svim gradovima u Crnoj Gori, trenutna epidemiološka situacija jeste pod kontrolom, međutim nikako ne dozvoljava da možemo da se u potpunosti opustimo. Proces masovne vakcinacije još uvijek traje. Mene lično raduje prije svega činjenica da jako veliki broj mojih sugrađana se odazvao pozivu na vakcinaciju. 9000, nešto malo preko 9000 je mojih sugrađana revakcinisano, 9300 je primilo prvu dozu vakcine i ono što su posljednji podaci sa kojima raspolažemo, to je da je trenutno na bolničkom liječenju u Barskoj bolnici 3 pacijenta. Nakon, da kažemo, jedne prilično izazovne godine od marta 2020. do jula 2021. preko 13000 pacijenata je tretirano u respiratornom centru COVID centra Barske bolnice kao regionalnog zdravstvenog centra. 2000 pacijenata je primilo neki vid terapije upravo u ovom centru i moram zaista i ovom prilikom da se zahvalim svim onim zdravstvenim radnicima koji su prije svega dali dio sebe u toj borbi da se očuva zdravlje naših sugrađana, a ovih dana daju maksimalne napore da se prije svega pruži zdravstvena zaštita svim onim turistima koji posjećuju naš grad. Koliko su turisti zainteresovani za vakcinaciju? Pa ono što nas također raduje, a to je da i značajan broj turista i onih posebno iz regiona koji posjećuju naš grad su zainteresovani za vakcinaciju. Ono što pored procesa vakcinacije se redovno u Barskom domu zdravlja realizuje, to su i besplatna PCR testiranja od samog početka, to je od juna mjeseca, preko 1500 PCR testova je odrađeno i posljednji podaci govore da je tek 2 pozitivna slučaja upravo tokom tih testiranja evidentirano. Kako protiče ljeto u Baru? Odakle su sve turisti? Pa, za razliku od prethodne godine, u Baru trenutno boravi 11.387 turista. To su posljednji podaci. Presjek se radi svakog petka i ono što moramo da konstatujemo, a to je činjenica da smo mi na nekom procentu između 55 i 60% u odnosu na 2019. godinu, koja je zaista bila po pitanju turističkog prometa rekordna godina, ali isto tako da uporedimo podatke u odnosu na prethodnu godinu, koja nije godina za upoređivati, ali u Baru trenutno bori 8 puta više turista nego li prethodne godine. Dominantno su to turisti iz regiona, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, nešto manji broj turista iz Ruske federacije i iz bivših zemalja Sovjetskog saveza. Ono što su prije svega naše očekivanja, to je da će već nakon 25. kada mi očekujemo taj pravi špic sezone, broj turista biti i veći. Za razliku od prethodnih godina, ono što zabrinjava prije svega i nas, ali i turističke poslanike, to jeste taj turistički promet, odnosno platežna moć turista koji posjećuju našu opštinu od svega 58 eura dnevna potrošnja turista u našem gradu. To su preliminarni podaci, s obzirom da naša turistička organizacija u kontinuitetu sprovodi anketu i ocjenjuje stepen zadovoljstva turista koji posjećuju naš grad. Ono što nas raduje, a to je da su ti preliminarni podaci pokazatelj da ipak naša turistička ponuda je prihvatljiva i da turisti rado biraju naš grad kao destinaciju za odmor, relaksaciju, prioritetno za pasivan odmor, ali ono što su prije svega naša nastojanja i nastojanja turističke organizacije u kontinuitetu, a to je da ponudi i novi vid turizma koji još uvijek nije toliko rasprostranjen u Crnoj Gori, a to je taj aktivni turizam.
bilo kroz promociju kanjoninga, pješačkih tura ili svih onih aktivnosti koje se mogu realizovati u prirodi. A odakle su najčešći turisti koji su trenutno u Baru? Pa to je dominantno Srbija, Bosna i Hercegovina i Sjeverna Makedonija. Kažite nam, kakva je situacija kada govorimo o luci Bar, koliko je brodova, kruzera i kako vi komentarišete trenutnu situaciju, aktualna dešavanja, mogli smo čitati u medijima? Pa prije svega naša su očekivanja bila da će cruising biznis ove godine se u potpunosti oporaviti, međutim vidite i sami, svjedoci smo da je tek prije dva dana prvi kruzer uplovio u Kotor, a Kotor je prepoznat kao cruising destinacija. Naša su očekivanja bila da je moguće bilo ugostiti blizu 40.000 turista sa kruzera ove godine, takve su između ostale i najave bile. Međutim, ono što je također činjenica da nijedan od tih kruzera ove godine nije doveo turiste u Baru, iako trenutno u raspremi boravi tri cruising broda. Prije svega, Barska luka je prepoznata kao dobra destinacija za boravak tih broda u raspremi, koji trenutno na brodu boravi nekih 10% ukupne posade koja opslužuje taj brod. Tako da sa tog aspekta smo prepoznati kao pouzdana i povoljna destinacija, ali ono što također želim prije svega da istaknem, da Luka Bar u godini pandemije je zabilježila značajne poslovne rezultate. To nas posebno raduje s obzirom da je upravo ovaj privredni subjekat zamajac i privrednog razvoja našega grada, da godina pandemije je, možemo slobodno reći, bila jedna od rekordnih godina u dijelu poslovnih rezultata, ali isto tako i godina koja je obilježila značajna ulaganja, odnosno investicije u oblast infrastrukture, 12 miliona ugovorenih obaveza, od čega je skoro 7 miliona već izmirenih obaveza u dijelu nabavke nedostajuće opreme i onih radova koje je neophodno odraditi u dijelu sanacije obalnog zida koji su počeli u martu ove godine. I negdje nas sve raduje, posebno zaposlene u Luci Bara, to su skoro zaključeni ugovori sa značajnim komitentima, prije svega kompanija Zinđi iz Bora i ugovor koji je zaključen do 2024. godine, koji garantuje siguran posao za Luku Bar u narednom periodu. Ne samo ovaj ugovor, već i mnogi drugi koji su zaključeni garantuju da će Luka Bar imati značajan obim pretovara do 2024. godine. I ja ovo sa posebnim zadovoljstvom ističem i želim da naglasim, s obzirom da smo prethodnih dana bili u prilici da čujemo i da za Luku Bar vezujemo zaista neke negativne vijesti. One su prije svega u domenu nadležnosti i vlade Crne Gore, istražnih organa, i ja zaista u tom dijelu ovaj pravni postupak sada trenutno ne bih komentarisao. A možete li da nam kažete, svjesni smo šta se sve dešavalo zbog pandemije koronavirusa, koliko se cijela ta situacija odrazila na budžet grada, ima li dovoljno novca za sve? Pa sa zadovoljstvom mogu da istaknem da nakon rebalansa budžeta koji je bio neophodan u oktobru mjesecu prošle godine, da je ostvarenje budžeta bilo 99%, znači negdje manje od 20 miliona koji su projektovani. Prije svega jednim, da kažemo, odgovornim pristupom u momentima pandemije smo nastojali da obezbijedimo finansijsku stabilnost, da upravo u tom periodu kada su ostvarenja budžeta bila negdje 18% manje u odnosu na uporedni period prethodne godine, opština Bar se odvažila da bude prva opština koja je izmirila sve obaveze po osnovu reprograma poreskog duga zaključenog sa Ministarstvom financija, i da nastavimo sa jednim, da kažemo, trendom u dijelu konsolidacije finansijskog stanja, s obzirom da od avgusta 2018. godine do decembra 2020. godine ukupan dug opštine Bar je smanjen za nekih 9,5 miliona, ali ono što je posebno značajno istaći, a to je da smo ipak i pored te finansijske konsolidacije uspjeli da realizujemo značajne projekte, infrastrukturne prije svega, u dijelu vodosnabdijevanja, investicije vrijedne preko 2,5 miliona eura,
tiču se prije svega izgradnje nedostajuće vodovodne i kanalizacione mreže, rehabilitacije postojeće pumpne stanice, odnosno izgradnje nove pumpne stanice, fekalne pumpne stanice u Luci i Bar, permanentno ulaganje u poboljšanje saobraćajne infrastrukture, bilo kroz tekuće održavanje puta infrastrukture ili kroz izgradnju novih saobraćajnica, i ono što je prije svega akcenat stavljen i u prethodnoj godini, a bit će posebno stavljen u ovoj i u narednim godinama, to je uređenje javnih površina, prije svega zbog činjenice da je Bar prepoznat kao grad koji živi tokom cijele godine i zaista želimo prije svega našim sugrađanima, ali i svim onima koji posjećuju naš grad, da obezbijedimo ugodan boravak na javnim površinama u našem gradu. Kažite nam još kako je grad pomaže privredi i kakva je pomoć predviđena za zanatlije. Prethodnih dana oglasili su se pojedini tako što su kazali da njihovi projekti nisu finansijski podržani. Šta nam možete reći o tom? Pa ono što je prije svega naše jasno opredeljenje na samom početku mandata ove lokalne uprave, a to je da u komunikaciji sa privrednim subjektima kreiramo one politike koje će kao rezultat imati i poboljšanje i poslovnog ambijenta, ali i kreiranje novih radnih mjesta kao naš prioritetan zadatak. S tim u vezi, opština Bar je, pored formiranja Saveta za ekonomski razvoj, koji nas približava prije svega nekim evropskim standardima, usvojenog strateškog plana i strategije zapošljavanja u opštini Bar, kreirala niz programa koji za cilj imaju prije svega pružanje direktne financijske podrške svim onima koji pokreću sopstveni biznis. Tu prije svega mislim na dva programa, program podrške ženskom preduzetništvu i preduzetništvu i programi koji su usvojeni krajem 2019. godine, realizovani u 20. i 21. godini. Preko 460.000 eura smo uspjeli da plasiramo direktno prema privrednicima koji pokreću sopstveni biznis, znači nekih 66 privredna subjekta je podržano kroz finansijsku podršku opštine Bar, otvoreno, odnosno kreirano novih 50 radnih mjesta i prije svega na fonu upravo te, da kažem, uspješne realizacije ova dva programa smo kreirali i niz novih, prije svega program podrške mladim poljoprivrednicima i program podrške zanatlijama. Ovo o čemu ste i vi govorili prije svega se uklapa u taj program podrške zanatlijama i mi smo pozvali upravo ovaj subjekat da se prijavi prije svega kao potencijalnog kandidata za podršku kroz program zanatstva, ali želim ovom prilikom isto tako da istaknem da rad ove, da kažemo, kalafatske radionice mi u kontinuitetu pomažemo bilo kroz program podrške nevladinom sektoru ili kroz neki drugi vid podrške. Prije svega želimo da nagradimo sve one vrijedne, radne ljude, a posebno one koji žele da očuvaju neku našu primorsku tradiciju i s tim u vezi zaista polažemo puno nade u ovaj novo kreirani program podrške za nacionalno. Za kraj, kažete nam, evo, možda još uvijek naši gledaoci, turisti koji su trenutno u našoj zemlji, nisu posjetili Bar. Pa zašto baš da ga posjete i koje to kulturne manifestacije možemo očekivati? Pa upravo ono što mi u kontinuitetu ističemo, Bar je grad između dvije čarobne obale, zapljuskuju ga i slatko i slano, slatka i slana voda. I ono što želimo prije svega da istaknemo, a to je da je Bar grad neotkrivenih, još uvijek neotkrivenih ljepota. Ja zaista pozivam prije svega sve turiste, a posebno ljude iz Crne Gore da istraže sve one ljepote našega grada, da odmaraju na nekoj od naših plaža, bilo na obali Jadranskog mora ili na obali Skadarskog jezera, da istraže ljepote Skadarskog jezera, ali isto tako i da uživaju u svim onim prirodnim ljepotama brda i planina koje okružuju naš grad. Dočekat će ih prije svega domaćini i domaćice koji ih raširenih ruku dočekuju, spremni da na trpezu ponude sve one specijalitete po kojima je naš grad prepoznat. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme, što ste došli do Tivti, što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu.